Pa je jedan od načina upotpunjavanja Allahovi blagodati prema umetu jeste to što je poslao šta? Poslanika sa osvijem. Najboljeg poslao je nama da nam ajete njegove uči. Da nam uči njegove ajete. Da nam uči lijepo, lijepim glasom. Tako? Smo govorili o tome ranije. Da nije učenje jetlunehu haqqa tilavetihi. Kod toga ajeta kad smo govorili, govorili smo o ovome propisu. Da se ne cilja puko učenje Kur'ana lijepim glasom i tedžvidskim pravilima. To je pohvalno i ciljano, to nije problematično. I to treba da bude. Ali prije toga, ono što je bitnije od toga jeste shvatanje i razumijevanje i rad po Kur'anu. Pa se ponekad da učenju pravo u potpunosti. Ali ide na uštrb shvatanja i razumijevanja Kur'ana. Što nije dobro nikako. Znači, treba da ide uporedo, a ako mora da bude negdje krnjavost, krnjavost mora biti, onda je bolje da bude krnjavost u samom učenju nego u, mislim, o učenju o tom, je li tako, da čovjek poznaje sva teđvidska pravila i finese teđvida, a da zapostavi rad po Kur'anu ili da ne shvata, ne razumijeva Kur'an. Ne, shvatite, razumijevati Kur'an je preče od tih teđvidskih pravila. Iako je bitno jedno i drugo.